Potocima tvojih suza besplodnu pustinju si obrađivao i uzdasima iz dubine duše umnožio si velikim trudom svoje talante. Bio si svećnjak svetu sijajući svojim čudesima, Jovane oče naš, moli Hrista Boga da spase duše naše. Učenje iz tvojih knjiga nam donosi neuveljive plodove premudri, koji uslađuju srca oni koji sa trezvenošću prihvataju blaženi. Ono je lestvica dušama koja ih uzvodi od zemlje ka nebeskoj i blaženoj slavi. Onima koji te sa verom poštuju, sveti Jovane.